prisutni, hoćemo li Allahu halaliti? Hoćemo. Hoćemo li mu halaliti? Hoćemo. Hoćemo li mu halaliti? Hoćemo. Ja mu halalim rida'en lillahi l-Fatiha. Bliže da ponesemo do kabura, a vas ostale bih zamolio, ukoliko imate vremena, da ostanete na ukopu, jer je to isto nagrada ista kao i za sređene i klanjene dženaze. Thank you.